Predstavnici koordinacije Boračkih saveza Tuzlanskog kantona nezadovoljni su neusvajanje budžeta Tuzlanskog kantona za narednu godinu. Mislim da današnjim svojim postupkom, kojim čine medveđu uslugu onim koji na neki način hoće nered i nemire na prostorima Tuzlanskog kantona. Koordinacija boraca Tuzlanskog kantona zna put kako i šta i jedne i druge strane. Zašto su se zakačili i zašto se vežu? Mi samo znamo da do krajnjeg roka, onoga koje jeste, do 10. 15. januara, dok se može usvajati budžet. Napominju da mogu tolerisati politička prepucavanja, ali kada se desi da borci ne dobiju svoje isplate, pozvaće ih na ulicu. Nas zanima da ti 10.000 ljudi prime sredstva u januaru, mjesecu, do konca januara, koja i pripadaju. Ne budu li to uradili, koordinacija boraca će pozvati sve 10.000 ljudi koji će biti ugroženi zato što neće dobiti svoja sredstva. Normalno, šta će se dalje dešavati, neka odluči ovi 35 poslanika i ovi 6-7 političkih partija. Tih 10.000 osoba iz reda boračke populacije, napominje Hasanović, neće ostvarivati prava u odluci o privremenom finansiranju Tuzlanskog kantona. To su ratni vojni invalidi, demobilisani borci, porodice šehida i poginulih boraca. Pozvali su zastupnike u Skupštini Tuzlanskog kantona da po strani ostave svoja politička uvjerenja, te da ne dovode u pitanje egzistenciju onih koji svoja primanja ostvaruju preko budžeta Tuzlanskog kantona.